iz rezultatskog deficita. Bokićević. Stanojević. Spasenović. Mačevića. Mnogo netočnih pasova na kontu Lozničana u ovih 68 minuta. Polovina drugog dela igre. Vode gosti iz Pirota 1-0 golom iz 11 terca Strahinje Petrovića. Uspeo nekako Milinković tu loptu da prosledi do Janjuševića, pa sada Vraštanović, Komačević. Nisu se razumeli domaći u napadu. Milošević i Bogićević, brži Bogićević. Dražić sada uspešniji od Dojkića. Vraštanović do Milinkovića. Ponovo Vraštanović. Ali Spasenović se izborio za tu loptu. Nikog u opasnoj zoni. Sada kontranapad gostiju. Petrov. Stiže ga Belić. A zatim Petrov greši. Stanović pa Dražić. Thank you.